Poštovani gledaoci, dobrodošli u Vesti televizije Jasenica za utorak 14. decembar. Moje ime je Daša Stanošević. Sneg koji je padao tokom vikenda u Srbiji paralisao je mnoga mesta, a stanovnici brojnih opština ostali su bez struje sa neprohodnim putevima. Vanredna situacija proglašena je u nekoliko mesta u našoj zemlji, a meteorolozi za sutra najavljuju jutarnje temperature ispod nule. Putari koji održavaju saobraćajnice na teritoriji opštine Smederevska Palanka, preduzeće za puteve Požarevac koje radi na raščišćavanju regionalnih puteva i preduzeće Niskogradnja koje je zaduženo za održavanje lokalnih ulica i saobraćajnica u gradu, ističu da su spremni za najavljeni minus, da materijala, soli i rizle ima dovoljno, kao i neophodne mehanizacije, ali se vozačima savetuje oprez zbog mogućeg stvaranja poledice. Klimatolog profesor dr. Vladimir Đurđević sa Instituta za meteorologiju rekao je za našu televiziju da će do vikenda temperature biti do nule, a da nas od subote očekuju nove snežne padavine. Posle 20. decembra najavljuju se ledeni dani. Prognoza je bila prilično dobra, još od četvrtka je bila najavljena ova situacija sa malo većim količinama snega i sa potencijalnim problemima, tako da u tom smislu meteorolozi ovog puta ne da nisu zakazali, nego su dali vrlo preciznu prognozu, tako da jednostavno verovatno je negdje bila smetnja na vezi između meteorologa i onih koji su trebali da reaguju. Na neki način možda nisu dovoljno bili pripremljeni, tako da vidimo da smo imali probleme u različitim delovima naše zemlje. Mada i situacija je bila malo nezgodna, ali to je bio deo prognoze, da kažem, u pitanju, ovaj put smo imali u pitanju sneg koji je vrlo vlažan. I u tom smislu obično su padavine kog su tog tipa, znači nešto između, u početku čak i padala kiša, pa smo imali jednom trenutku neki miks između snega i kiše, pa nakon toga vrlo vlažan sneg, tada su te akumulacije snega na površini u principu teže, zato što je takav sneg gušći i u tom smislu su veće šanse za obaranje stabala ili prekidne daleko uodiva i tako dalje. Tako da je situacija bila malo kritična po tom pitanju, ali kažem, druge stvari prognoze bile vrlo precizne i jednostavno to je bilo najavljeno, tako da situacija je ispala tako kako ispala. Inače, u decembar je mjesec u kome se očekuje da imamo snežne padavine. Prethodnih zima smo imali malo blažu situaciju, u tom smislu bilo je manje snega, kad se zadržavao nisu bile akumulacije ovako velike kao ovaj put, pa možda smo se malo i odvikli od toga da imamo pravi sneg, ali evo ove godine smo imali već maltene na početku same zime smo imali jednu klasičnu zimsku situaciju. Evo, kalendarski zima još uvijek nije počela, ali nekako imamo sneg u decembru, kao što ste i govorili, kao što i vi i vaše kolege kažete. Šta nas sada očekuje, evo, do kalendarskog početka zime? Imamo neki taj predah ovih dana od padavina. Šta možemo da očekujemo što se narednih dana tiče, što se temperatura tiče, padavina i hoće li biti snega malo više ili ne? Da. Snega neće biti verovatno puno kao što ga je bilo u ovoj posljednji epizodi tokom vikenda. Za sutra treba biti malo oprezno, da su sutra temperature biti ispod nule. Ovih dana smo imali maltene konstantnu temperaturu vrlo, vrlo blizu nule, znači plus minus 1 stepen oko nule smo imali temperature tokom celog dana. Sutra će ujutro biti malo više temperature i u tom smislu postoji rizik od poledice i treba građani da budu oprezniji iz razloga da kažem izlaska na ulicu i kretanja, ali i u saobraćaju treba da bude podignuta opreznost. Sljedeća tura padavina koja neće biti kao ova koju smo imali tokom vikenda, bit će značajno manje, ali će biti sigurno nekih padavina. Taj period će biti od druge polovine dana u petak, pa će se to malo preneti u subotu, tako da između petka i subote možemo da očekujemo nove padavine, ali kažem opet ne u ovoj količini koju smo imali sad u ovoj zadnji epizodi, tako da u tom smislu ne treba očekivati neke veće probleme, ali u narednih desetak dana, opet po pitanju temperature, verovatno će ostati vreme vrlo slično današnjem vremenu, znači bit će uglavnom tmurno, temperature će budu blizu nule, u koji stepen možda iznad ili ispod nule, tako da neće biti nekih većih promjena. Otprilike ovo što smo imali juče i što imamo danas, tako će vreme otprilike da ostali narednih desetak dana.
Predsednik Skupštine opštine Smederevska Palanka Petar Milić zakazao je 31. zasedanje lokalnog parlamenta za petak 17. decembar sa početkom u 10 časova. Na dnevnom redu biće 15 tačaka za razmatranje i eventualno usvajanje, a najvažnija se odnosi na odluku o budžetu opštine za narednu 2022. godinu. Pored toga, na ovom zasedanju razmatraće se i izmena odluke o mreži objekata vaspitnih grupa broja dece i vaspitnog osoblja potrebnog za neposredni rad sa decom predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, zatim odluka o učešću roditelja, odnosno staratelja u obezbeđivanju sredstava za ostvarivanje delatnosti predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, kao i kadrovski plan opštinske uprave opštine Smederevska Palanka. Kao važne tačke izdvajaju se i predlog programa uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture sa finansijskim planom za 2022. godinu, kao i predlog održavanja javne higijene, zelenila zimske službe i košenja trave uz opštinske puteve. Epidemijski brojevi su sve bolji, u bolnicama je manje od 3000 obolelih od COVID-19, a pada i broj onih koji se nalaze u najtežem stanju na respiratoru. Tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci ukupno je obavljeno 105 pregleda, 32 prva i 73 kontrolna. Testirano je 40 osoba sa simptomima koji mogu ukazati na koronavirus antigenskim testovima, a pozitivan nalaz imalo je 12 pacijenata. U dečijem i školskom dispanzeru Doma zdravlja testirano je troje dece i nakon testiranja jedno dete je bilo pozitivno na koronavirus. Prema podacima Doma zdravlja, na dan 13. decembar na teritoriji naše opštine ukupno je registrovano 13 novo obolelih od koronavirusa. Sve manje pacijenata koji su hospitalizovani u COVID delu opšte bolnice Stefan Visoki. Trenutno je na lečenju u ovoj zdravstvenoj ustanovi zbog koronavirusa 38 odraslih pacijenata. Tokom jučerašnjeg dana bilo je 3 otpusta i isto toliko prijema. U COVID-1 jedinici je njih 14, a u COVID-3 na lečenju je 19 osoba, dok se u respiratornoj jedinici nalazi 5 pacijenata, jedan u najtežem stanju na respiratoru. Nažalost, jedna osoba je preminula. Tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 30 ambulantnih pregleda na infektivnom odeljenju, 12 prvih i 18 kontrolnih. U organizaciji javnokomunalnog preduzeća Palanka 2020 i ovog 15. u mesecu na prostoru Bublje pijace biće održan tradicionalni sajam poljoprivrednih mašine i alata u Smederevskoj Palanci. Ova jedinstvena manifestacija, kao i do sada, okupiće brojne prodavce, kupce, izlagače i zainteresovane građane iz čitave Srbije. Inače, sajam poljoprivrednih mašina i alata ima dugu tradiciju i održava se od 2003. godine. Zbog aktualne epidemijske situacije, nadležni apeluju da se svi posetioci pridržavaju protivepidemijskih mera zaštite od koronavirusa. Potrošačke cene u Srbiji su u novembru bile za 0,9% veće nego u oktobru, objavio je Republički zavod za statistiku. Međugodišnja inflacija je u novembru dostigla 7,5%, a u poređenju sa decembrom 2020. godine porasla je za 7,4% u proseku. Najveći rast potrošačkih cena na mesečnom nivou zabeležili su hrana i bezalkoholna pića sa 1,5%, slede transport 1,3, restorani, hoteli, odeća i obuća za po 1,2, nameštaj, pokućstvo i tekuće održavanje stana 0,8, te voda, električna energija, gas i druga goriva, kao i zdravstvo za po 0,6. Cene ostalih proizvoda i usluga nisu se bitnije menjale, navodi se u saopštenju Republičkog zavoda za statistiku. 14. decembar se obeležava kao Dan bibliotekara Srbije. Ovaj datum se obeležava svake godine na dan kada je u Univerzitetskoj biblioteci Svetozar Marković u Beogradu 1947. godine kao strukovno udruženje bibliotekarskih radnika svih tipova biblioteka u Srbiji osnovano Bibliotekarsko društvo Srbije. Datum je bitan i važan za sve biblioteke i bibliotekare u Srbiji,
nama je, odnosno bibliotekama i svim stručnim saradnicima koji su zaposleni u bibliotekama, taj praznik i namenjen. I mislim da je potrebno da ovaj prosto se obeležava tako jedan dan u toku godine gde će da se skrene pažnja na vrlo, zaista vrlo aktivan rad i angažovanje svih biblioteka, bibliotekari, bibliotekarskog društva koja zaista radi na uvođenju svih novih tehnologija. Znamo da živimo u vremenu, tako već 22. da kažem veka, gde moderna tehnologija preuzima veći deo našeg života, a mi smatramo da se ne treba u potpunosti tome prepustiti. Znači, pratimo tehnologiju, koristimo sve njene prednosti, pa tako i u bibliotekama, umrežavanjem, pružanjem usluga u vidu elektronskih publikacija i knjiga, ali pre svega, znači, jesu to pogodnosti, ali čar i lepota je u knjizi. I knjiga, koliko god tako tehnologija napreduje, nijedna knjiga se još nije izdala samo u elektronskom obliku, već se prvo štampa pa se onda prebacuje i pruža mogućnost čitanja u elektronskom obliku. Tako da knjiga je nezamenljiva i ja mislim da najmlađe generacije danas to polako shvataju, jer su ono i deca novog doba. Mi taj praznik doživljavamo kao praznik porodice, porodični praznik i porodično okupljanje, tako da i ove godine obeležavamo u krugu kolega koji su otišli u penziju, družimo se, razmenjujemo utiske, razmišljamo o novim planovima u vezi sa našim aktivnostima u biblioteci i svake godine, već tradicionalno, tom prilikom nagrađujemo najvernije čitaoce besplatnom članarinom za narednu godinu i odgovarajućim naslovima. U sredu 15. decembra u Gradskom pozorištu u Smederevskoj Palanci sa početkom u 20 časova biće prikazana predstava Ožalošćena porodica Centra za kulturu Požarevac. Nušićev kulturni komad koji jezikom komedije precizno secira pohlepu i licemerstvo u predstavi požarevačkog ansambla postaje vrlo oštro i nimalo smešno ogledalo sveta koje živimo. Režiju predstave potpisuje Dragana Stojanović. U okviru redovnog ovog programa koji mi imamo, u sredu, znači 15.12. sa početkom u 20 časova, gostovaće pozorište Jaokim Vujić iz Milivoje Živanović iz Požarevca. Oni gostuju sa predstavom Ožalošćena porodica u režiji Dragane Dande Stojanovića. Evo, ovo je plakat u smanjenom ovom obliku. Mi smo izvršili informisanje, znači, građana, podelili ove flajere, okačili smo plakata i preko elektronskih medija smo obavestili građane. Znači, procedura je standardna zbog COVID situacije. Znači, maske su obavezne, sedišta su, svako treće je slobodno. Znači, koristit će se i balkon i dole parter sa svim onim propisanim merama. Ja samo da kažem da je ovo pozorište dosta jako u svetu amaterizma, da oni imaju dosta dobre uslove tamo i da je ova predstava dosta bila uspešna i trebalo bi je pogledati s obzirom da se radi o klasici, odnosno lektiri koju smo svi mi prošli, pa nije zgorega da se to pogleda, s obzirom da je i veliki broj predstava koje je bio, uglavnom su to bili neki savremeniji tekstovi, nije loše da se povremeno čovjek vrati i klasici. Dakle, sutra u koliko sati je? U 20 časova, to je standardni termin, znači 15.12. karte se prodaju sutra od 12 časova sve do početka predstave. Koliko je cena ulaznice? 200 dinara standardno, koliko smo imali do sada. Da li je to i poslednja predstava planirana za ovu godinu? Jeste, to je poslednja predstava. Januar mesec nije pozorišni mesec, to je mesec u kom ima veliki broj praznika, to je i proslava Svetog Save, a i veliki broj drugih i verskih i državnih praznika, tako da u principu pozorišna sezona počinje naredne godine od 1. februara.
mi se nadamo da će i ova situacija sa COVID-om da prosto bude rešena i da onda ustanovimo, odnosno i dalje radimo kao što smo nekad radili, da petak bude pozorišni dan sa terminom od 20 časova i da svakog petka znaju ljudi mesec dana unapred tačno ko dolazi, kako ide. Evo, mi smo upravo zbog toga u ovom periodu zadnja ova dva meseca imali tri otkazivanja drugih pozorišta koja gostuju kod nas, a i mi smo tri otkazali zbog bolesti glumaca ili članova porodice njihovih i ostalo, tako da je vrlo teško uskladiti celu tu priču oko tih gostovanja. Samo da kažem da ova predstava gostuje kod nas u okviru tog sporazuma koji smo mi potpisali u Požarecu. To je 11 pozorišta iz ovog, ne samo ovog regiona, već i iz Vojvodine, počeo od Pazove, Bečeja, Požarevca, Palanke, Plane, dole Trstenika, Aleksinca i još nekih pozorišta, dva pozorišta iz Kragujevca, da u toku jednog meseca najmanje dva gostovanja imamo i da vršimo razmenu tih predstava plus, znači dodatna gostovanja, i tako da to treba dosta da unapredi se radnju pozorišta i rad svih pozorišta, odnosno prosto da olakša ta gostovanja i protok tih amaterskih predstava. Sport. Na međunarodnom turniru Nippon Top 10, koji je održan u Beogradu, nastupili su palanački Spartanci koji su osvojili prvo mesto u katama i prvo mesto u generalnom plasmanu i ujedno uspešno završili ovu takmičarsku sezonu. 24 Spartanaca trenera Milice Novković zaslužili su 27 medalja, i to 15 zlatnih, 6 srebrnih i 6 bronzanih. A na istom turniru nastupili su i karatisti Goš. Njih četvoro osvojilo je isto toliko medalja, i to zlatnom medaljom se okitila Jovana Kovačević, srebrnu medalju je osvojila ekipa pionirki u borbama, dok su bronzane medalje izborile Viktorija Rakić i Mija Jovanović. U okviru 11. kola prve srpske regionalne lige Grupa Jug, košarkašice Palanke 2021 pretrpele su na domaćem terenu poraz od Paraćina rezultatom 54:66. U narednom kolu Palančanke gostuju ekipi Bagdale u Kruševcu. Košarkašice Palanke 2021 pretrpele su poraz u 11. kolu prve ženske regionalne lige Grupa Jug, ali su pružile sasvim dobru igru i jak otpor favorizovanom gostu. Naime, u hali osnovne škole Vuk Karadžić, Palančanke su gostile lidera na tabeli i ekipu koja u dosadašnjem toku prvenstva nema ni jedan poraz. To je Paraćin. Na kraju, Palanka 2021, Paraćin 54:66. Po deonicama 13-16, 11-15, 16-15 i 14:20. Samo 12 poena razlike za ekipu Paraćina, koja je uoči ovog duela bila izraziti favorit, što govori da je forma ekipe Palanke 2021 u usponu. Pa jeste, ali dobro, ne može da se kaže da je derbi, oni su prvi, nemaju jedan poraz, mi imamo jednu pobedu za sada, ali koliko smo mogli sa tih 7-8 igrača što smo igrali, povrede su učinile svoje i po pet ličnih grešaka, tako smo ostali na kraju bez snagi, bez ritma i nismo mogli da se nosimo s njima zadnjih par minuta. Ali kad se pogleda, oni, pogotovo u drugo poluvreme, bilo je trenutaka kad ste i blistali i kad ste mogli da budete konkurentni s njima? Pa bilo je, ali kažem opet, nedostatak snagi, nedostatak izmena. Oni imaju 12 igračica, mi imamo 8, nažalost tako je i to je to. Idemo dalje, oni su, bore se za ulazak, mi se borimo da imamo još neku pobedu, da imamo što bolji rezultat na kraju sezone i to je to. Ste svakako rasterećeni, idete iz utakmice u utakmicu rasterećeni. Tako, idemo iz utakmice u utakmicu rasterećeni, idemo sa malim brojem igračica, nemamo ih mnogo, bore se koliko mogu, ja sam zadovoljan ovom utakmicu što se tiče borbe, rezultatom naravno, čim izgubiš nisi zadovoljan, ali što se tiče borbe nemam šta da im kažem, svake časte. I samo da se osvrnem na sledeću utakmicu. Sledeća utakmica Bagdala i oni su u sredini, kod kuće otprilike dobijaju, na strani gube, tako da ćemo da probamo da im pružimo što bolje otpor i nadamo se da možda možemo i do pobede.
Na tabeli Palančanke u konkurenciji zauzimaju 6. mesto od 10 ekipa, jedna pobeda i 7 poraza, a na tabeli 10 timova, neki su i van konkurencije, Palančanke su 9. jedna pobeda i 9 poraza. Vreme. U Palanci će ujutru biti slab mraz i magla. Tokom dana pretežno oblačno, suvo i hladno. Vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura -2, a najviša dnevna oko drugog podeljka Celzijusove skale. U četvrtak bez jutarnjeg mraza, ali u susnežicu i slab sneg. Padavine su najavljene i za petak, a najviše dnevne temperature će se kretati oko četvrtog podeljka Celzijusove skale. Za dane vikenda prognozirane su slične vremenske prilike. Informacijama o vremenu završavamo pregled vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.